Iako je upis obavljen, mesta za dečicu koja žele da unaprede svoj muzički talenat još uvek ima, poručuju iz osnovne muzičke škole Filip Višnjić u Šidu, koja od ove školske godine nastavlja sa radom na novoj adresi u samom centru grada. Prostora ima dovoljno, a instrumenti spremno čekaju učenike. Nova školska godina 2020-2021. počinje u malo specifičnim uslovima ove godine, ali smo mi srećni jer počinjemo u novom prostoru, Karađorđeva 85. Što se tiče upisa, mislim da smo imali poprilično uspešan upis, s obzirom da su uslovi kada se upis dešavao još uvijek bili neizvesni, nismo mogli da uđemo u škole osnovne da predstavimo instrumente, tako da upis je već jedno 95% što se kapaciteta za prijem novih učenika je popunjeno. Ostalo je još nekoliko praznih mesta, tako da ukoliko neko još nije stigao, zaboravio je, može još uvijek da se javi ove prve dve sedmice septembra. Nova školska zgrada ima jednu učionicu više, učionice su malo manje, ali su prilagođene u stvari našim potrebama, tako da s obzirom da mi organizujemo individualnu nastavu instrumenta i da su nam grupe solfeđa manje od 15 učenika, ne bismo trebali da imamo neke probleme što se tiče organizacije u ovim uslovima povećane epidemiološke bezbednosti. Baš kao i u ostalim školama, i u ovoj ustanovi časovi će trajati 30 minuta. Prostrano dvorište i lep ulaz u školu idealni su za koncerte kojih će sigurno biti u narednom periodu.